U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljena su 262 pregleda, od čega je 105 prvih. Također uređeno je 6 PCR i 108 antigenskih testova, od toga 49 je pozitivno na koronavirus. U COVID bolnicama zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 118 pacijenata. Svi su pozitivni na koronavirus i sa upalom pluća, dok su na kiseoniku 62 pacijenta. Na bolničko lečenje primljeno je 18 pacijenata, a otpušteno 12, od kojih je jedan transportovan za Kruševac, dok je troje preminulo u vranjskim COVID bolnicama. Prema posljednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije, na COVID-19 testirano je 447 osoba sa teritorije Pčinjskog okruga. Analize su pokazale da su 94 lica zaražena koronavirusom. Od ovog broja 59 je iz Vranja, 10 iz Surdulice, 8 iz Bosilegrada, po 7 iz Vladičinog Hana i Bujanovca, 2 iz Trgovišta i 1 iz Preševa. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković i zamenica gradonačelnika Zorica Jović sa saradnicima, u prisustvu pomoćnice ministarke kulture za zaštitu kulturnog nasleđa i digitalizaciju Danijele Vanušić i predstavnicom Republičkog sekretarijata za javne politike Sanjem Mešanović, obišli su zgradu Narodnog muzeja u Vranju, u kojoj se izvode radovi na rekonstrukciji. Građevinski i građevinsko-zanatski radovi su kompletno završeni. Također izvedeni su i konzervatorsko-restauratorski radovi. Na stalnoj postavci sa eksponatima iz etnološke zbirke iz perioda od 18. veka do današnjih dana slede radovi na montiranju panoa, grafičkom dizajnu i izradi kataloga, rekao je gradonačelnik. Projekat rekonstrukcije Narodnog muzeja u Vranju podržalo je Ministarstvo kulture i informisanja Vlade Republike Srbije. Nakon obilaska muzeja u maloj sali Skupštine grada održan je radni sastanak. Cena ogrevnog bukovog drveta u Vranju po ceni kubnog metra porasla je u posljednjih nedelju dana sa 48 na 55 evra po kubnom metru. Sve je veća potražnja, a manja ponuda. Posle hapšenja ljudi iz vranjskog šumskog gazdinstva nema više ilegalne seče ogrevnog drveta, kaže za portal Danasa pripadnik policije koji je radio na hapšenju 16 lica iz javnog preduzeća Srbija šume, koji su, kako tužilaštvo navodi, nelegalno odobravali seču šuma na području više opština juga centralne Srbije. Na početku sezone cena ogrevnog drveta bila je manja od 40 evra, a sad je poskupila za više od 15 evra po kubnom metru. Najveći broj stanovnika u 7 opština Pčinjskog okruga kao osnovu za grejanje koriste ogrevno drvo i ugalj, a tek neznatno pelet i električnu energiju. Parkiranje u Vranju neće se naplaćivati u četvrtak 11. novembra, na dan kad se u Vranju i u Srbiji obeležava Dan primirja, saopšteno iz javno-komunalnog preduzeća Parking Servis. Naplata i kontrola parkiranja neće biti na opštim parkiralištima u zoniranim delovima grada, navodi se u saopštenju. Parking garaža u ulicama Kneza Miloša i Heroja sa Košara, kao i carinski terminal, biće otvoreni na dan praznika i radit će po uobičajenom sistemu naplate, poručuju iz Parking Servisa. Promocijom knjige Znamenite ličnosti Vranjske gimnazije u pozorištu sinoć je završeno obeležavanje velikog jubileja 140-godišnjice gimnazije Bore Stanković. Knjiga Znamenite ličnosti Vranjske gimnazije obuhvata vremenski period od 1881. do 2001. godine. U njoj se nalaze svi profesori i učenici Vranjske gimnazije, koji su u određenom razdoblju dali svoj doprinos ne samo razvoju škole, već i društva, počev od obrazovanja i nauke preko privrede do kulture i sporta. Monografiju su pripremali Suzana Mišić-Stanković, direktorka gimnazije, Mile Đorđević, Budimir Mihajlović, Tomislav Simonović, profesorka srpskog jezika i književnosti Nela Dimitrijević, profesor istorije Nenad Stojiljković i Jasmina Janjić, Igor Nikolić, Miroljub Stojčić. Pomenuta knjiga obuhvata više od 170 ličnosti koje su pohađale ovu srednjoškolsku ustanovu ili su neko vreme proveli u njoj. Među njima su akademici, generali, naučni radnici. Događaj koji je izazvao veliku pažnju vranjske javnosti prisustvovali su zamjenica gradonačelnika Zorica Jović i predsjednik Skupštine grada dr. Dejan Tričković sa saradnicima. Saobraćajna policija u Vranju tokom redovne kontrole zaustavila je juče 51-godišnjeg muškarca koji je upravljao Mercedesom sa 1,79 promila alkohola u organizmu. Vozaču je određeno zadržavanje do 12 sati i protiv njega je podneta prekršajna prijava iz Zakona o bezbednosti saobraćaja.
Vreme sutra. Ujutro po kotlinama zapadne i južne Srbije mestimično magla. U toku dana umereno oblačno i suvo sa sunčanim intervalima. Vedar slab do umeren. Najniža temperatura od 0 do 5, a najviša od 10 do 15 stepeni.